Na današnjoj preskonferenciji gradonačelnik Bačkog distrikta Bosne i Hercegovine Esed Kadrić predstavio je program obilježavanja 22. godišnjice osnivanja i uspostave distrikta. Program će trajati od 4. do 24. marta. Centralni događaj ove manifestacije biti će obilježen svečanom akademijom. Kao i svih prethodnih godina, pa tako i ove, u Bačko se očekuje dolazak visokih zvaničnika iz Bosne i Hercegovine iz političkog i javnog života, kao i predstavnika međunarodnih organizacija i institucija. Planirali smo brojne turističke, kulturne, sportske i zabavne manifestacije, ali i manifestacije koje su svih ovih godina postale na neki način simbolom obilježavanja dana distrikta, poput Dječja mašta može svašta, biciklijada, koncert učenika osnovne škole, predstava za djecu i drugih. Također, dakle, želja nam je bila da kroz obilježavanje dana distrikta dodatno promovišemo ili u nekoj vrsti saradnje i sinergije sa nevladinim organizacijama, promovišemo i neke, dakle, tradicionalne i historijske gastronomske ponude, promovišemo distrikt, tradiciju, te time želimo obogatiti, dakle, i našu turističku ponudu, te postaći ljude iz okruženja da posjete distrikt u ovom za nas svečanom periodu u toku jedne kalendarske godine. Ono što je značajno, posebno što želim akcentirati danas na ovom predstavljanju programa obilježavanja dana distrikta, jeste preuzimanje najstarijeg do sada pronađenog pisanog dokumenta u kojem se spominje Brčko. Riječ je o povelji koja se čuva u državnom arhivu Mađarske u Budimpešti, a koja datira iz 1422. godine. Navršilo se, dakle, 600 godina od nastanka tog dokumenta. Planirano je da kopiju ovog dokumenta, dakle povelje, uruči nam direktor arhiva Vojvodine s kojim je Brčko distrikt Bosne i Hercegovine potpisao sporazum o saradnji krajem prošle godine. Ove godine također i prvi puta imamo i literarni konkurs učenika osnovnih i srednjih škola na temu 22 su mi godine. Za učenike pobjednike smo obezbijedili novčane nagrade, te će pobjednici biti dio programa na Centralnoj svečanoj akademiji. Neizostavno prilika je najaviti da smo i ove godine, kao i skoro svih prethodnih godina, sem u vrijeme, evo dakle, od početka pandemije, pripremili, organizovali i koncert koji će se održati u večernjim satima 7. marta ovdje u Brčkom, koji će održati regionalna zvijezda Severina.